Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić saopštio je da će prisustvovati sutra sahrani mitropolita Amfilohija u Podgorici. Vučić je dodao i da će tom prilikom razgovarati s predstavnicima srpskog naroda u Crnoj Gori. I srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik prisustvovaće sutra sahrani arhijepiskopa Cetinskog i mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija u hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. Direktor Kliničkog centra Srbije Mili Kašanin izjavio je danas da je situacija sa koronavirusom ozbiljna i dosta teška, ali daleko od toga da je izmakla kontroli. Kašanin je za TV Pink rekao da je u prvom talasu najviše obolelih bilo 16. aprila 445 pacijenata, u drugom talasu 26. jula 467 pacijenata, dok je juče u trećem talasu bilo 1545 novih slučajeva. Direktorka instituta Batut Verica Jovanović izjavila je da je ove nedelje registrovano 3 puta više novozaraženih nego prošle i da se bolnički kapaciteti pune. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević navela je da je prisutan trend porasta broja zaraženih u školama, ali su slučajevi većinom sporadični. Svakim novim danom je sve više nosilaca infekcije, ne samo laboratorijski potvrđenih slučajeva, već onih koji nose virus, a da ne znaju, i zato je od ogromnog značaja poštovanje svih epidemioloških mera, izjavila je Kisić-Tepavčević. Šef katedre za imunologiju Medicinskog fakulteta Dušan Popadić ocenio je da je Srbija u pogledu povećanja broja zaraženih na istom putu kao i Slovenija i Hrvatska, ali da se sa te putanje može skrenuti ako se građani budu striktno pridržavali mera. Agencija za bezbednost saobraćaja podsjetila je vozače da od 1. novembra ove godine do 1. aprila 2021. obavezna je upotreba zimske opreme na vozilima na putevima Srbije. Neposjedovanje propisane opreme tretira se kao teža tehnička neispravnost. U nedjelju 1. novembra u Staroj Pazovi bit će održan koncert kamernog orkestra Gudači Svetog Đorđa kao veliki kamerni ansambl koji postoji od 1992. godine i u početku je bio sastavljen od studenata na Muzičkoj akademiji u Beogradu, a idejni tvorac je bio violista i dirigent profesor Petar Ivanović. Sada je ovo profesionalni ansambl koji je imao koncerte po svim kontinentima, ima brojne audio i video snimke i u nedjelju dolazi prvi put u Staru Pazovu. Gudači za sobom imaju preko 1600 koncertnih nastupa u zemlji i inostranstvu. Njihov repertoar obuhvata dela iz različitih stilskih epoha, od baroka do savremene muzike, a za ovaj koncert su pripremili dela slovenskih autora Stravinskog, Čajkovskog i srpskog kompozitora Zorana Erića pod dirigentskom palicom Daniela Gajsa iz Nemačke. Koncert u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali počinje u 20 časova u sve mere prevencije, a gledaoci će moći da ga prate u direktnom prenosu na RTV Stara Pazova, kao i na Facebook stranici Centra za kulturu Stara Pazova. Stefan Subotić iz Belegiša, mladić od 22 godine, bori se protiv limfoblastične leukemije i potrebno je da u narednih 30 dana sakupi 130.000 evra kako bi ostao živ. Za pobedu nad bolešću potrebna je još jedna transplantacija koštane srži koja košta 130.000 evra i koja se mora uraditi početkom decembra. Najjednostavniji način da pomognemo Stefanu je da svako pošalje poruku sadržine 360 na broj 3030. Cena poruke 200 dinara. Pozivamo sve pojedince, organizacije, stranke, udruženja, sportiste da se dodatno angažuju u sakupljanju sredstava. U današnjim vestima i jedna zanimljivost. Nebo u noći između 31. oktobra i 1. novembra osvetliće takozvani plavi mesec, odnosno drugi pun mesec u periodu od 30 dana. Relativno retka pojava dogodi se u proseku jednom u 2,5 godine, objavila je NASA. Svaki mesec ima jedan pun mesec, ali budući da lunarni ciklus i kalendarska godina nisu savršeno sinhronizovani, otprilike svake 3 godine završimo sa 2 u istom kalendarskom mesecu. U
U osmom kolu Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su sinoć u Sremskoj Mitrovici od domaćina Srema rezultatom 3-0 u setovima. Sledeću utakmicu Staropazovčanke igraju već u sredu na domaćem terenu u četvrtfinalu Kupa Srbije, protivnik je ekipa Partizan Soker. A u šestom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su sinoć u Novom Sadu od ekipe Vojvodine rezultatom 90-62. U nedelju u Staroj Pazovi u okviru 15. kola Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri Jedinstva dočekaće ekipu Bačke 1901 iz Subotice. U 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u Belegišu će se u nedelju odigrati mali opštinski derbi između Podunavca i Jadrana iz Golubinaca. Radnički iz Nove Pazove će gostovati ekipi Budućnosti u Salašu Noćajskom, a Sremac u Erdeviku igra sa Slogom. Poslednjeg oktobarskog dana oblačno mestimično sa slabom kišom, temperatura do 18 stepeni. Drugog dana vikenda razvedravanje, a temperatura bez bitnije promene. Pratili ste vesti, ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.